Da, ovo je već drugi vrtić koji Novi Beograd dobija ove godine i ono što je interesantno da ni jedan ni drugi vrtić nisu na uobičajeni način rađeni, već smo iskoristili jednu kreativnost koja postoji u opštinskoj gradskoj upravi. Prvi vrtić je izgrađen, odnosno dobili smo ga zahvaljujući direktnim izdvajanjem iz budžeta opštine Novi Beograd, dok je grad Beograd otkupio ovaj prostor u okviru novih zgrada i formirana je ova jedinica. Ono što je meni posebno drago je što je to dokaz dobre kvalitetne saradnje opštine Novi Beograd i grada Beograda, jer samo kroz kvalitetnu saradnju možemo i dalje da proširujemo kapacitete. Kao što ste čuli, dogovoreno je sa gradonačelnikom da ćemo već sledeće godine krenuti da radimo novi vrtić na Bežanijskoj kosi, gde je trenutno najveća potreba za tim.